Svijet je u strahu od novog sukoba nakon što je Sjeverna Koreja izvela probu hidrogenske bombe, što je izazvalo i snažan zemljotres. Čeka se odgovor Amerike, čiji je predsjednik na novinarsko pitanje da li će napasti Sjevernu Koreju, kratko odgovorio, vidjet ćemo. Osude su stigle i od njemačke kancelarke Angele Merkel i francuskog predsjednika Emmanuela Macrona. A sa sastanka na marginama samita BRICS-a u Kini, predsjednici Kine Xi Jinping i Rusije Vladimir Putin poručili su da će se držati cilja denuklearizacije Korejskog poluostrva. Prema informacijama Sjevernokorejske novinske agencije, predsjednik Kim Jong-un pregledao je hidrogensku bombu koja navodno može da se detonira na visokim nadmorskim visinama. U Sjevernoj Koreji nisu krili zadovoljstvo jer, kako su naveli, hidrogenska bomba je sastavljena od elemenata iz domaće proizvodnje, pa bi u budućnosti mogli proizvesti još ovakvih bombi. Sada imamo sve što nam treba. Možemo da pogodimo naše neprijatelje kada su kod kuće ili u bazama u inostranstvu. Kada sam čuo ovo važno saopštenje danas, osjetio sam ponovo da smo jaka nuklearna država. Ne bojimo se nikoga. Glavna meteorološka agencija Japana saopštila je da je u Sjevernoj Koreji zabilježen zemljotres jačine 6,1 stepen Richterove skale i da je po snazi prevazilazio ranija nuklearna testiranja za najmanje 10 puta. Japan i Južna Koreja smatraju da je zemljotres vještački izazvan i da se radi o nuklearnom testiranju. Provokacija ovog puta nije samo očigledno kršenje rezolucija Savjeta bezbjednosti UN-a, već i veoma ozbiljan izazov protiv međunarodnog mira i bezbjednosti koji naša vlada strogo osuđuje. Veoma smo uznemireni i razočarani ovim potezom. Sjeverna Koreja ignorisala je ponovljena upozorenja od strane međunarodne zajednice i sprovodila nuklearni test. To ne možemo tolerisati. Da li možemo zaustaviti nasilnu akciju Sjeverne Koreje koja ugrožava svjetski mir, zavisi od međunarodne zajednice. Pjongjang tvrdi da je testiranje bilo uspješno i značajno zbog kompletiranja nuklearnog programa, kao i da nije bilo curenja radijacije. Kineska agencija za nuklearnu bezbjednost saopštila je da je započela vanrednu kontrolu nivoa radijacije duž granice sa Sjevernom Korejom. Sada je postalo očigledno da Sjeverna Koreja nema namjeru da razgovara. Mi ćemo koordinisati usvajanje novih rezolucija Savjeta bezbjednosti Ujedinjenih nacija. Posljednja prepreka sposobnosti Sjeverne Koreje za nuklearni napad je tehnologija lansiranja nuklearne bojeve glave na balističkom projektilu, a stručnjaci procjenjuju da bi Pjongjang mogao da ima potpuno funkcionalni interkontinentalni balistički projektil s nuklearnom glavom najkasnije do 2020. godine.